U ponedjeljak 28. marta zbog radova na električnoj mreži ulice Marka Oreškovića i Mite Maljugića u Novom Bečiju bit će bez napajanja u periodu od 11 časova do 12 časova i 30 minuta. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu, a u slučaju ranijeg završetka radova Elektrodistribucija Zrenjanin zadržava pravo da uključi napajanje korisnika pre planiranog vremena.